Reprezentacija naše zemlje do 21 godine danas je stigla u Sarajevo nakon trodnevnog boravka u Međugorju. Iako su šanse za plasman na evropsko prvenstvo već davno izgubljene, novi selektor Branimir Tulić i 12 Novajlija u odnosu na sastav koji je u Velsu poražen s rezultatom 4:0 žele dokazati svoju vrijednost i ljubav prema državnom dresu. Jučer smo imali razgovore s igračima u popodnevnim satima poslije treninga da razbijemo tu neko breme. Rasterećeni možemo izaći, zato što ih niko opterećuje, ali mi matematički ne možemo stići ove ekipe koje su faktički visoko gore plasirane. Ali nećemo ići ni na tu priču, borit ćemo se pa šta bude. Normalno da ćemo se boriti ako izađu mladi igrači u dresu reprezentacije, očekujem da se bore i da bukvalno poginu na terenu, ne da kažemo borili smo se, to očekivati. Kad bi stavili veterane, borili bi se i oni. Mi moramo osim borbe pružiti puno više. Imamo dosta mladih igrača koji su željni dokazivanja i ja mislim da ćemo sutra probat ćemo da se suprotstavimo ekipi Velsa i da ostvarimo najbolji rezultat, odnosno da pobjedimo ekipu Velsa. Kao i u A timu i u stručnom štabu mlade selekcije imaju problema sa ozljedama. Živković i Štilić neće moći konkurisati za prvih 11, dok je Pejić na zahtjev Kodre prebačen u najjaču reprezentaciju. O Velšanima selektor Tulić zna puno toga i ističe da su najopasniji iz prekida. Utakmica mladih selekcija Bosne i Hercegovine i Velsa igra se sutra na stadionu Asim Ferhatović Hase od 16 sati uz prijenos na BHT1.